Umesto planiranog minusa plus u budžetu, fiskalna konsolidacija u protekle tri godine i smanjivanje javnog duga aktualizuje zahteve za poresko rasterećenje privrede. O mogućnostima za to i bolji poslovni ambijent razgovarali su predstavnici Srpske asocijacije menadžera i Fiskalnog saveta. U narednih godinu dana moguća su fina podešavanja poreskih stopa koja bi po prihode i rashode bila neutralna, ali za privredni ambijent važna. Smanjenje doprinosa, povećanje PDV-a bi značilo da se opterećenje na one koji investiraju i na one koji izvoze, opterećenje bi se značajno smanjilo, jer oni ne plaćaju PDV, a ulazni troškovi bi im bile manje, a povećanjem PDV-a taj teret bi se preneo na sve one koji troše. Na bolje stanje budžetske kase neophodno je da više utiče i smanjenje rashoda, a ne samo rast prihoda, smatra Fiskalni savet. Paralelno sa tim, u naredne tri godine realno je i postepeno smanjenje poreskih stopa. Jedna od ideja je bila i izrečeno je pa ne bismo mi to uzeli za profit, da bolje plaćanje ljudi, jer imamo problem sa odlivom kvalitetnog kadra i van zemlje, a i na kraju velike migracije u veće firme ovde u Srbiji. Da li bolja fiskalna kretanja idu u prilog i zahtevu sindikata da se kaznani poeni za prevremeno penzionisanje primenjuju samo dok penzioner ne navrši 65 godina? Fiskalni savet apsolutno misli da je penzijska reforma iz 2014. godine adekvatno koncipirana, da je sprovedena u skladu sa najboljim međunarodnim standardima i da ne treba da se eliminišu. Plus od 7 milijardi dinara u prvom tromesečju ove godine, s obzirom na dubinu planiranog minusa, zapravo je 55 milijardi dinara više u budžetu nego što se očekivalo.